Ovaj paket podrazumeva set savetodavnih usluga za potencijalne i mlade preduzetnike koji imaju manje od 30 godina i za žene preduzetnice koje imaju otvorenu firmu nazad 5 godina ili su jedna od vlasnica sa većinskim udelom u vlasništvu, rekla je Ljubica Mesaroš, zamenica direktora Panon Rega. Ovo je stvar jedna nefinansijska savetodavna pomoć koja podrazumeva savetodavstvo i rad sa ovlaštenim stručnim licima iz akreditovane razvojne agencije u smislu da se da podrška za prijavljivanje na određene konkurse koje su dostupni za preduzetnike, da iskoriste priliku i za program za samozapošljavanje, da im se da određena savjetodavna usluga u smislu kako da se napiše poslovni plan kod drugih dostupnih izvora finansiranja kao što je Fond za razvoj i uključuje ovaj paket 40 sati mentorske podrške. Set savjetodavnih usluga čine konsultacije koje akreditovana regionalna razvojna agencija pruža, kao jedna ili više specijalizovanih obuka i mentorske usluge u trajanju do 40 sati, kažu iz Panon Rega. Stručna lica iz regionalne razvojne agencije zajedno sa kandidatima koji se budu prijavili pratit će sve konkurse koji se budu otvarali počevši od programa za samozapošljavanje Nacionalne službe za zapošljavanje. Jako je važno naglasiti da je u ovom paketu koji se prvi put javlja u ovom obliku nalazi i mentorska podrška za početnike u poslovanju i za ostale koja podrazumeva stručni rad sa mentorom koji je treba da prvo dijagnostifikuje stanje u preduzeću i da ukaže klijentu šta je to što može da poboljša, da mu da određene savete kako da poboljša svoje poslovanje, da ga ojača u svojim menadžerskim veštinama. I taj posao se radi uz jedno poverenje i radi se duži period od nekoliko mjeseci, treba da se završi do kraja godine. Svi zainteresovani prijavu sa pratećim obrascima i dokumentacijom Regionalnoj razvojnoj agenciji Panon Reg mogu podneti do 1. aprila, a krajnji rok za završetak paketa usluga korisnicima je do 31. decembra ove godine.